Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. I zatim kaže, upitan je bio, pa dobro, hoćemo, kaže, klanjati, kaže, sada čovjeku koji ne klanja. Rođak mi umru, hoćemo, kaže, otići na dženazu. Kaže, otiđi na dženazu. Stani, kaže, u saf, ali nemoj, kaže, dobiti za njega. Otiđi, rođak, da ne bi sad bilo prekidanje rodbinskih veza. Umro Mujo, Fezo i Haso, moj rođak. Nikad Allahu Đelešan nije pao na seždu. Sad da ne bi se naljutila moja tetka ili strina na mene što ja nisam Mujo i Haso, otišao što nikad svoje srno nisu spustili. Ja sad treba zbog menedža da ja odem nekome na dženazu, takvome, da mu klanjam dženazu, ali kad budu dobri ja ću šutit. Ili ću možda tamo nešto, samo jezik pomicati. Jer morate zamisliti vi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme da su ovome, recimo, primjer radi Amidži. Onaj odi na dženazu. Ebu Leheb, njegov Amidža. Umro kao nevjernik. Jel tako ili nije tako? Sad zamislite on otišao njem na dženazu. Allah pa zašto? Zamislite sad, zbog kakve pretpostavke, zato da ja spajam rodbinske veze. Gdje ti je akida? Gdje ti je iman? S čim si poslan? S menedžom bolan. Ebu Leheb kojeg Allah Đelešanu do sudnjeg dana spominje i proklinje. Da Allah poslanik recimo ode njemu na dženazu, primjera radi. Jer nema razlike između njega i ovog. Kogod ne spada svoje lice na seždu, shoda iđmao koji smo sad spomenuli, ne može biti musliman. I sad ti odeš tako na dženazu, radi reda, radi toga da se naljuti tetka ili dajđa zato što ti njemu nisi otišao. I pasite opet da imitiraš i da glumiš. Odeš tamo, ali nemoj, kaže, dobiti za njega. Jer ovo osobina mu'mina, vjernika, koji nosi Kur'an u svome srcu, i nosi sunnet u svome srcu, i nosi tavhid u svome srcu, da bude mekužac ovakav. Jer ovakva osobina,